današnji dan, treći dan, već zaista i učenici, i komisije, i nastavnici, svi smo pod tako jednim velikim pritiskom i očekujemo, pošto su rezultati, tek se pregledaju testovi, tako da nemamo apsolutno još bilo kakvu procenu kako su radili kombinovan test. U odnosu na jučerašnji test i prekjučerašnji, onako, to su neke preliminarne procene u odnosu na pregledavanje zadataka, onako sasvim solidno je urađen. Tako da ne možemo još ništa da kažemo jer nemamo precizne konačne rezultate. Što se tiče kombinovanog testa, rezultati će znači biti tek u četvrtak kada budu preliminarni rezultati, znači večeras do preksutra ujutro će biti saopšteni preliminarni, a što se tiče izlaznosti u odnosu na prethodna dva dana, uglavnom je ujednačen broj učenika, s tim da smo danas imali još jednog đaka u Pirotu je bila situacija identična kao i juče i prekjuče, od 515 đaka koji su završili osmi razred, 512 je izašlo, a imamo još jednog đaka iz druge opštine gde nije došao, tako da imamo četiri đaka koja na nivou okruga nije izašlo na završni ispit. Znači bio je prvog i drugog dana, trećeg dana se nije odazvao. Sad odmah da vam kažem, znači nakon završetka ovog kombinovanog testa, preliminarni rezultati završnog ispita na nivou škole će biti saopšteni u četvrtak uveče, najkasnije do petka u 8 sati ujutru. Nakon toga, to sam vam već prethodnog dana rekla, da učenici imaju pravo žalbe, tako da će se prijem i rešavanje žalbi u osnovnim školama odnositi sada u subotu, to je 23. juni od 8 do 16 časova. Nakon toga, ako su nezadovoljni pregledom i procenom i rezultatima na pregledavanju na nivou školske komisije, imaju pravo žalbe okružnoj komisiji, koja će zasedati u ponedeljak, 25. Takođe, podnošenje žalbi je od 8 do 16 časova. Sad, ovo je možda za vas interesantno, znači, nakon okončanja ove procedure i žalbenog roka, popunjavanje i predalja lista želja koja se odvija u osnovnoj školi će biti u petak i u subotu, to je 23. i 30. juni od 8 do 15 časova, to se sve odvija u školi. I ovo vam je, za vas je ovo najvažnije, da se objavljivanje zvanične liste želja učenika, provera liste želja na zvaničnom i tehničkom sajtu će biti u četvrtak, 5. juna do 12 sati, a objavljivanje zvaničnih rezultata raspodele učenika po školama i obrazovnim profilima će biti saopšten u nedelju, 8. juna do 20 sati. To je ono što njih najviše interesuje, znači izlazi zvanična lista koje gde po školama raspoređen. Nakon saznavanja rasporeda gde je ko od učenika raspoređen, upis učenika u srednje škole, prvi upisni krug je u ponedeljak i utorak 9. i 10. juna. Tada se učini, to je prvi upisni krug, nakon toga imamo i drugi upisni krug i već kasnije učenici koji se ne upišu u prvom upisnom krugu, odnosno na broj bodova, prema slobodnim mestima po ostalim školama vršit će se upis. Ali o tom potom kada to bude, još je dosta vremena do tada.